Mi ćemo zakon o radu najvjerovatnije otvoriti u novom sazivu vlade. Ima potrebe da se otvori zato što određene izmjene i dopune su potrebne i neophodne, što je život potvrdio da ih treba usaglašavati, mijenjati i prilagođavati realnom životu. Istina, ima tu, ja bih rekao, neusaglašenost između Unije poslodavaca i sindikata, ali mislim da ćemo to prevazići, naćemo jedan kompromis i uz zajedničko, da kažem, rješenje u kome će učestvovati socijalni partneri. Mi ćemo donijeti zakon o radu u izmenama i dopunama koji će biti kvalitetniji i prihvatljiviji za i radnike i poslodavca i samu Republiku Srpsku.